Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove su u novembru debitovale u Ligi šampiona, a obzirom da je to prvo iskustvo u tako velikom evropskom takmičenju, plasman u četvrtfinale CEV Kupa je ogromna stvar za ovaj klub, ali i za čitavu staropazovačku opštinu. Mečevi se igraju u sportsko-poslovnom centru Ruma, a pitali smo i Rumljane da li prate evropsku odbojku. Ja znaš da se u Rumi igra Liga šampiona u odbojci? Da. Jesi ispratio neku utakmicu? Jesam. Koju? Pa oni sa Turcijom. Ne pratim sport. Pratimo, da. A sin isto prati? Sin i čerka da idu isto. Jel oni idu redovno? Redovno, da. Jedva čekaju. Baš je bilo super. Jesi ispratio neke utakmice? Jesam, prvu, ne sećam se tačno koja je. Protiv Turske su igrale. Turske, Jedinstvo i Stare Pazove. Jeste. To je jedina koju sam ispratio, nažalost. Četvrtfinalni meč CEV Kupa igra se u utorak 30. januara u Rumi, kada će Jedinstvo odmeriti snagu sa odbojkašicama iz Noj Šatela iz Švajcarske. Tim Jedinstva je spreman za predstojeće izazove i ponosan na sve do sada učinjeno. Nijedna devojka ranije nije igrala na tako visokom nivou odbojku i za nas je to još uvek možda i nestvarno. Možda tek kad se završi, kad okončamo taj ciklus, da ćemo tek nakon nekog vremena zapravo biti svjesni koliko je to značaj imalo i za naše karijere i za iskustvo i odrastanje i sazrevanje. Stvarno, mislim, i sada polako krećemo već da shvatamo koliko to ima značaj kad igramo utakmice domaće lige. Verovatno nismo ni svjesni uspeha, ali smatram biti treći u grupi u takvoj konkurenciji, a pre svega kada igrate prvi put Ligu šampiona i nemate iskustva igranja Lige šampiona, može mnogo da nam pomogne za naredne sezone. Biće mi zadovoljstvo da stičemo još neka nova iskustva, da nastavimo takmičenje u CEV-u. Radujem se tim utakmicama i ja i ceo stručni štab i igračice, tako da verujem da će biti još dobrih rezultata. Direktor sportsko-poslovnog centra Ruma Igor Damjančuk rekao je da je zadovoljstvo što se upravo kod njih odvija najelitnije evropsko takmičenje u odbojci. Kada smo ušli u ove velike radove koje smo imali u sportskom centru, naš cilj je bio da ova hala ispunjava uslove za najelitnija evropska takmičenja, što je sada i dalo svoje rezultate, jer kažem, imali smo tri vrhunske utakmice. Znači, ovdje smo ugostili, osim naše ekipe Stare Pazove koja je bila domaćin, ekipu iz Turske, iz Italije, iz Francuske. Bukvalno hala je bila prepuna za sve tri utakmice. Izuzetno smo zadovoljni, drago nam je zbog dobrog rezultata koje je Pazova ostvarila i takmičenje nastavlja u CEV Kupu, mi im stojimo na raspolaganju. Revanš meč zakazan je za 7. februar u Švajcarskoj.